Bošnjačko nacionalno vijeće održalo je svečanu sjednicu povodom obilježavanja Dana Sandžaka. Na sjednici je napravljen osvrt na najznačajnije datume iz historije Sandžaka. Osim jednog dijela vijećnika, sjednici je prisustvovao predsjednik opštine Iliđa Senajd Memić, ali i rukovodstvo grada Novog Pazara, opština Tutin i Sjenica, Bošnjačkog nacionalnog vijeća Crne Gore, udruženja Bosansko-Turskog prijateljstva, predstavnici škola i različitih udruženja, kao i ljudi iz javnog i kulturnog života Sandžaka. Svečana sjednica u glavnom uredu Bošnjačkog nacionalnog vijeća počela je intoniranjem himne sandžačkih Bošnjaka, odnosno himnom Ja sin sam tvoj. Među brojnim gostima bio je predsjednik Sarajevske opštine Iliđa, Senajd Memić, koji je rekao da je opština koju predstavlja otvorena za saradnju, za razmjenu iskustava, stručnjaka i volontera u svim oblastima. I ovdje smo došli kao ambasadori da svoje snage objedinimo, pa da vaši ambasadori budu naši ambasadori, a naši ambasadori da rade za vas. Možda smo zakasnili, možda neki 25 godina nismo bili u stanju. Pozivam vas da dođete na Iliđu, pozivam ove koji su trenutno na pozicijama da bez rezerve traže od Iliđe, ukoliko smatraju da možemo pomoći u poljoprivredi, turizmu, u obrazovanju, a možemo, da jednostavno razmjenjujemo ljude, razmjenjujemo iskustva, ako treba i da razmjenjujemo volontere. Na sjednici je govorio i član predsjedništva Društva bosansko-turskog prijateljstva Bosfor u Sarajevu, Muamer Kalić. On je podsjetio na okolnosti u kojima je održana sjenička konferencija, ali i na značaj posjete predstavnika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdoana za poboljšanje sveukupnog statusa Bošnjaka. Bošnjacima Sandžaka treba podrška, da Bošnjaci iz Bosne i Hercegovine i Sandžaka su jedan narod i da nam u tom smislu pomognu. Evo, imali smo priliku nedavno dolazak jednog velikog prijatelja Sandžaka i lidera Republike Turske Erdoana, koji je vrlo jasno rekao: Bošnjaci su nikada nigdje dočekan nisam kao u Sandžaku, a Bošnjaci Sandžaka zaslužuju najmanje ovaj veliki projekat autoput Beograd Pazar ili Pazar Sarajevo, što je naravno velika stvar. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin rekao je da su Bošnjaci od ukidanja Zavnosa, ali i ranije, doživjeli brojna progonstva koja se ponavljaju svakih 30 godina, a da je uloga vijeća, kako kaže, da pored ostalog riješi identitetska i statusna pitanja Bošnjaka. Sad se priča o izborima. Na izborima jedan naš glavni cilj na kojem ćemo mi insistirati jeste zahtjev da se raspišu izbori za organe Sandžaka u roku 3 mjeseca. Da se izaberu organi Sandžaka, da građani Sandžaka izaberu svoje organe. Tokom sjednice ukazano je na značaj 20. novembra, datuma kada je 1943. osnovano Zemaljsko antifašističko vijeće narodnog oslobođenja Sandžaka.